pružanje pomoći pogođenima od poplava uključili su se mnogobrojni Subotičani. Više hiljada građana doniralo humanitarnu pomoć, a nekoliko stotina njih učestvovalo u odbrani od poplava. Regionalna privredna komora Subotica uplatila na račun vlade Republike Srbije 1 000 000 dinara kao prvu pomoć za otklanjanje posledica elementarne nepogode u poplavljenim regionima u Srbiji. Program stipendiranja studenata i učenika romske populacije koji finansira Romski edukativni centar iz Budimpešte trebalo bi da promeni lošu statistiku prema kojoj ima samo 0,3% visokoobrazovanih Roma. U proteklih nedelju dana na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 8 saobraćajnih nezgoda. U 3 saobraćajne nezgode 3 osobe zadobile teške telesne povrede, a 4 osobe lakše povređene. Dobroveče, poštovani gledaoci. Ja sam Boris Šuman, a vi pratite Infoblok U Eko televizije. U pružanje pomoći pogođenima od poplava uključili su se svi Subotičani, bez obzira na veru i naciju. Srbi, Mađari, Hrvati, Bunjevci. Više hiljada Subotičana doniralo je humanitarnu pomoć u hrani, vodi i odeći. Nekoliko stotina njih učestvovala je u odbrani od poplava u Sremskoj Mitrovici i Šapcu, a pojedinci su se sami uputili u ugrožena područja kako bi pružili pomoć. Jedriličar Spalića Zoltan Skala već u petak nakon prvih informacija o poplavama u Srbiji uputio se ka ugroženim područjima. Istovremeno i član Rotary kluba, Skala je sa prijateljima organizovao odlazak nekoliko kombija sa jednim čamcem za spasavanje u Šabac. Zahvaljujući subotičkim pekarima i mesarima, obezbedili su meso i ostale potrepštine i pripremili 8000 obroka za dobrovoljce koji su podizali i branili nasipe kod Šapca, a nakon toga napunili i nekoliko stotina džakova s peskom. Nakon toga su se s obrocima zaputili i u Obrenovac. Ono što sam ja doživeo i u Šapcu i u Obrenovcu, da kad treba u ovoj državi nešto napraviti, svi smo spremni, iznenađujuće mnogo akademaca. Akademci su nam jako mnogo pomogli, jer tih 8000 obroka nije to samo da se kaže cifra. To je trebalo ispeći, trebalo iseći, trebalo i tovariti i doturiti do onog ljudstva koji je branio na brani Šabac. Osim njega, Subotičani su što u ličnom aranžmanu, što organizovano, također pomagali odbranu od poplava u Sremskoj Mitrovici i Obrenovcu. Kako je na današnjoj preskonferenciji izjavio načelnik okruga Dragi Vučković, iz Subotice je poslato 50 železničara u Rumu, a također je na svoje zadatke otišlo i 100 policajaca. Osim njih, SPS i SVM su organizovali odlazak po 50, a SNS 100 dobrovoljaca, mada je interesovanje građana bilo daleko veće, ali su odabrani mlađi i snažni ljudi i autobusima Subotica Transa upućeni u Sremsku Mitrovicu. Ti momci su kičmu izlomili da bi ono sve bilo urađeno kako treba, blagovremeno. Ono što meni čini posebno zadovoljstvo i ono što je jasno ko dan, da u ovoj nevolji su se udružili svi i Srbi, Mađari, Hrvati, Bunjevci, sve konfesije, sve nacije, bez obzira ko je šta i kakav je, jedinstveni smo bili i pokazali smo kapacitet zajednice. Od početka vanredne situacije Subotičani su se masovno odazvali pozivu za prikupljanje humanitarne pomoći za pogođene u poplavama. Na više od 10 punktova u gradu u organizaciji kulturno-umetničkih društava, škola, društvenih grupa prikuplja se pomoć koja se predaje Crvenom krstu koji koordiniše celu akciju. Do sada je prikupljeno 60 tona humanitarne pomoći. Polovinu čini najneophodnija garderoba koja sada ima dovoljno, pa stoga nadležni apeluju da više ne donose tu vrstu pomoći, već je naglasak na vodi, sredstvima za higijenu, hrani i odeći za bebe, koju za dalji transport priprema više od 100 volontera. Odziv naših sugrađana je izuzetno dobar. U same prostorije gradske organizacije preko 800 sugrađana je do današnjeg dana dopremio svoju pomoć, ali moram da naglasim da to nije ukupan broj koji su davali humanitarnu pomoć. Naime, na raznim lokacijama širom grada, u organizacijama nevladinih i drugih nekih organizacija se vrši prikupljanje pomoći i po školama i po mesnim zajednicama i po kulturno-umetničkim društvima. One organizacije koje su završile
taj sabir. Oni su dostavili Crvenom krstu. Na teritoriji okruga spremno je i 984 mesta za prihvat osoba sa ugroženih područja, a pronađen je i prostor za smeštaj, zbrinjavanje i ishranu životinja. U konsultaciji sa Crvenim krstom Srbije i Crvenim krstom Vojvodine, juče je iz magacina Gradske organizacije Crvenog krsta Subotica ugrožena područja usmerena, prikupljena, flaširana voda i konzervirana hrana. Gradonačelnik Subotice Jene Magle i Gradski štab za vanredne situacije upućuju veliku zahvalnost svim Subotičanima, socijalno odgovornim kompanijama, udruženjima i organizacijama za iskazanu solidarnost i pomoć koju su pružili ili ponudili građanima u ugroženim područjima Srbije. Tokom prvog dana organizovane su i koordinirane humanitarne akcije na nivou grada Subotice. Gradska organizacija Crvenog krsta Subotica primila je donaciju građana i to garderobu, dečiju i za odrasle oko 20.500 kg, pokrivače, ćebad i organi oko 2.000 kg, pijaću flaširanu vodu 5.000 litara, konzerviranu hranu i bebi hranu 1.500 kg i papirnu galanteriju i sredstva za ličnu higijenu 1.000 kg. U prostorije Crvenog krsta Subotica tokom dana pomoć je donelo 258 sugrađana. Crveni krst Subotica preuzeo je i znatnu količinu pomoći koja je prikupljena u tehničkoj školi Ivan Sarić i Okudu Mladost. U akciji prihvatanja i sortiranja humanitarne pomoći u gradskoj organizaciji Crvenog krsta u Subotici, pored stalno zaposlenih, angažovano je i 60 volontera, prevashodno članova omladinske organizacije Subotičkog Crvenog krsta. Gradska organizacija Crvenog krsta je od petka uvela stalno dežurstvo u svojim prostorijama na adresi Trg žrtava fašizma broj 3 u periodu od 8 do 20 časova, u cilju organizovanog prihvata humanitarne pomoći koju obezbeđuju građani Subotice. Nadležni Crvenog krsta Subotica apeluju na sugrađane da i dalje nastave sa pružanjem humanitarne pomoći. Najveća potreba trenutno je iskazana za sredstvima za održavanje lične higijene, konzerviranim prehrambenim artiklima i pijaćom vodom. Regionalna privredna komora Subotica uplatila je na račun vlade Srbije 1.000.000 dinara kao prvu pomoć za otklanjanje posljedica elementarne nepogode u poplavljenim regionima u Srbiji. Privreda Srbije se sada nalazi u izuzetno teškoj situaciji, a osim putne infrastrukture, nastradalo je i plodno tlo, kao i veliki broj useva. Po podacima Ministarstva privrede, oko 11.500 preduzeća i 26.000 radnji je poplavljeno. Po rečima nadležnih u regionalnoj privrednoj komori, posljedice su katastrofalne, a oporavak od ove prirodne katastrofe će biti veoma dug i težak. Pa da vam iskreno kažem, malo ko to može sad reći, ali to je više nego teško. Znači, nešto što niko nije mogao neko ni da zamisli, možda ni u horror filmu nije se moglo nešto tako napraviti. Ali mobilnost naroda i ljudi, tehnike, je uspjela da to barem malo spriječi i da malo sanira. Pod tom stihijom nestala je i plodna zemlja. Da li nam možete reći koje su kulture najugroženije, ukoliko uopšte mogu da se izdvoje neke najugroženije kulture? Što se tiče agrara, poljoprivrede, niti ima više kukuruza, niti ima više pšenice, niti ima više povrća, niti ima više maline, niti ima više kupine, niti više ima leja, ali to je još manje opasno od onog što više nema njive, nema više humusa. A da ne kažem da nema više krave, da nema više pileta, da nema više svinje i da nema više divljači. Samim tim i veliki broj preduzetničkih radnji je nestalo na toj teritoriji. Koliko je, imate li možda broj, koliko je ili u postocima možda koliko njih više neće raditi ili koliko njih treba da se obnovi, ajde da kažemo? Pa generalno mogu da vam kažem da to je između 10-11% od ukupnih. Ako je u Srbiji 100.000 preduzeća, to je već tamo ugroženo preko 10.000 preduzeća i to neka možda neće moći uopšte u neki pogon da uđu, a samim tim neđe oko 40.000 preduzetnika i radnji, posebno tih malih trgovačkih zanatskih radnji, gdje neke nikada više neće moći da rade jer neće imati gdje, neće imati mjesta. Jedan dio kuća srušen, zemlje uništen, tako da ogroman broj ljudi neće moći više da se vrati na to mjesto, nema šta tamo više da traži. Ali o tom potom, znači ono što je najbitnije sada i mobilnost koja je organizovana i zato i koristim u priliku zaista da se na regionu našem zahvalim firmama koje su u velikom broju u ovom prvom talasu odradile isključivo ono što je traženo i poštovale ona uputstva koja smo im poslali i koja su bili od strane vlade. Regionalna privredna komora je također
način pomogla u ovoj situaciji, da li možete reći na koji način to? Pa mi smo u toj koordinaciji učinjeli sve što može i zaista to funkcioniše dobro i mi smo lično iz naših sredstava i tu zahvaljujem upravnom odboru koji imao razumijevanje, mi smo izdvojili 1 milion dinara sredstava i uplatili danas na račun vlade. Postoji li možda neka procena kada će i ovako slaba privreda u Srbiji posle toga da bude oporavljena? Ovaj dio sam nikada. Znači, zato je ta solidarnost maksimalna i privreda zna šta je teško i šta je muka, ali tu malu sirotinju koju imamo dijelit ćemo. Ja se uboga nadam, mi smo obavijestili sve naše kolege i sve naše komore u inostranstvu, da će sada i ta humanost svjetska proraditi i čak i oni koji su možda nas bili ljuti ili nisu imali razlog, ali ako su imali razlog da se to okrene, i jako dobra ova ideja što je vlada pokrenula da zajedno i Hrvatska i Bosna i Hercegovina i Srbija pokrenu tu inicijativu da se ovim prostorima pomogne, jer bez šire pomoći ta naša sirotinja će biti mala da pokrije barem onoliko koliko je toga bilo one štete koja je napravila. Mesna zajednica Dudova šuma organizuje prikupljanje pomoći ugroženim područjima od poplave u vidu pijaće vode, konzervirane hrane, sredstava za higijenu, ćebad i garderobe u objektu mesne zajednice u ulici Arsenija Čarnojevića 22 od danas do 23. maja od 8 do 13 časova. Mesna zajednica Bajnat u konsultaciji s gradskom organizacijom Crvenog krsta organizuje prikupljanje pomoći za socijalno stanovništvo, za ugroženo stanovništvo na poplavljenom području. Prikupljanje pomoći je organizovano u prostorijama mesne zajednice u Braće Radića 83 od danas do 23. maja od 8 do 13 časova. Svaka pomoć u vidu pijaće flaširane vode, konzervirane hrane, bebi pelena, sredstava za ličnu higijenu i odeće je dobrodošla. Za sve informacije zainteresovani se mogu obratiti na telefon mesne zajednice 524-775. U osnovnoj školi Miroslav Antić Palić od danas do srede organizovano će se prikupljati pomoć za ugrožene u poplavama u vidu sredstava za ličnu higijenu, hrane za bebe, pelena za decu i odrasle, lekova, vode, dečije i konzervirane hrane. Za sve informacije se obratite sekretarijatu škole ili učiteljici Olgi Tešić na telefone 753 028 ili 754 099. U osnovnoj školi Jovan Mikić u Save Kovačevića broj 16 pomoć će se prikupljati od 8 do 17 časova od danas do petka. U prostorijama ove ustanove možete doneti konzerviranu hranu, sredstvo za higijenu i pelene za bebe. Mesna zajednica Prozivka u Nade Dimić 34. Akcija u ovoj mesnoj zajednici počinje danas i trajeće do petka u periodu od 8 do 18 časova. Prioritet su voda, hrana za bebe, sredstva za higijenu, konzervirana hrana. Mesna zajednica Prozivka također apeluje da se jave na 024 524 807 svi zainteresovani koji mogu da pomognu u primanju i organizaciji pristigle pomoći. Osnovna škola Majšanski put pod sloganom Srce veće od poplava, Đački parlament, Savet roditelja i kolektiv osnovne škole Majšanski put pokrenuli su humanitarnu akciju prikupljanja trajnih namirnica i sredstava za higijenu za stradale u poplavama. Donacije se mogu dostaviti u školu od danas do petka od 7.30 do 18.30. I mesna zajednica Čantavir u Maršala Tita 38 organizovala je prikupljanje pomoći koje će trajati od danas do petka od 9 do 18 časova, a za više informacija pozovite 024 782 294. Turistička organizacija grada Subotice će u narednim danima biti jedan od punktova u Subotici na kojima ćete moći od danas do petka od 8 do 18 časova da dostavite humanitarnu pomoć za najugroženije stanovnike naše zemlje. Sedište TOS-a nalazi se na adresi Trg Slobode broj 1, gradska kuća preko puta muzičke škole. Stanovništvu u najugroženijim područjima Srbije neophodni su flaširana voda, konzervirana hrana, sredstva za higijenu, sapuni, šamponi, toalet papir, sredstva za dezinfekciju, vlažne maramice, ćebad, jastuci, posteljina, pelene i za odrasle i za bebe. Deficitarne su pelene za najmanje bebe veličine 1 i 2, kao i sve druge potrepštine za malu decu i bebe, odeća, obuća, adaptirana mleka, flašice, cucle, kao i pribor za jelo, plastični ili kartonski tanjiri i plastične viljuške, kašike, noževi, čaše. Iz turističke organizacije grada napominju da građani ne donose lekove jer se oni doniraju isključivo preko Ministarstva zdravlja.
Uplatom sredstava u visini od 100.000 dinara, otvoreni Univerzitet Subotica se odmah u subotu priključio akciji pomoći stanovništvu ugroženom od poplava. Zajedno sa zaposlenima Udruženja Teras i Arhus centrom individualno je odnešen prvi kontingent obuće, odeće i hrane u školu Ivan Sarić. Na današnjem zajedničkom sastanku razmatrano je na koji način udruženo nastaviti sa dostavljanjem pomoći. Direktor Otvorenog univerziteta Blažo Perović je pozvao sve zaposlene da se odazovu shodno svojim mogućnostima, te će se prikupljena hrana, garderoba i higijenska sredstva organizovano odneti u sabirne centre. Snježana Mitrović je obavestila da je Udruženje Teras odmah uplatilo 10.000 dinara, a da je u toku dogovor sa članovima, poljoprivrednicima o vrsti i količinama proizvoda koje mogu donirati. Zaposleni su odlučili da pozovu članove da uplate godišnju članarinu koja će u celosti biti prebačena na račun Vlade Srbije za saniranje štete od poplava. Kao članovi Saveza ekopoljoprivrednika Karpatskog basena i C-Web mreže sa sedištem u Budimpešti i mreže organskih proizvođača Jugoistočne Evrope u Berlinu, Udruženje Teras će uputiti apel za pomoć našoj zemlji, izjavila je Mitrovićeva. U zavisnosti od razvoja, događaja i potreba, svi zaposleni, kao i partnerska udruženja Otvorenog univerziteta, su na raspolaganju u cilju da se što pre normalizuje situacija, saopštio je direktor Blažo Perović. A Narodna banka Srbije pozvala je sve banke da, imajući u vidu tešku situaciju koja je pogodila čitavu zemlju, pokažu solidarnost i ne naplaćuju naknadu po osnovu uplata i prenosa sredstava na namenske dinarske i devizne račune otvorene radi pomoći ugroženima i otklanjanja posledica od poplava, kao i da ne naplaćuju naknade za otvaranje i vođenje ovih namenskih računa. Narodna banka je najavila da će objaviti spisak banaka koje su se odazvale ovom pozivu. S tim u vezi, Narodna banka je na današnjoj hitnoj sednici izvršnog odbora donela odluku da bankama ne naplaćuje naknadu za obračun koja je utvrđena odlukom o jedinstvenoj tarifi po osnovu naloga za uplatu, odnosno prenos sredstava u dinarima i devizama na ove namenske račune. Narodna banka je pozvala sve donatore da sredstva za pomoć ugroženima i otklanjanje posledica poplava prikupljaju na posebnim namenskim dinarskim i deviznim računima kako bi u skladu sa ovim pozivom bili oslobođeni troškova prilikom uplata i prenosa sredstava. Centralna banka će na osnovu obaveštenja Ministarstva finansija i banaka, a radi sprečavanja zloupotreba, objaviti brojeve namenskih računa za uplatu pomoći ugroženima i otklanjanje posledica poplava, navedeno je u saopštenju Narodne banke Srbije. Program stipendiranja studenata i učenika romske populacije koji finansira Romski edukativni fond iz Budimpešte trebalo bi da promeni lošu statistiku prema kojoj samo 0,3% visokoobrazovanih Roma. Program stipendiranja pripadnika romske populacije u oblasti zdravstva protekle 4 godine omogućio je dodelu 238 stipendija za studente i učenike u oblasti medicine, farmacije i stomatologije, a sve sa ciljem smanjenja diskriminacije. Povećanje broja medicinskih radnika romske nacionalnosti je jedan od najefikasnijih načina borbe protiv diskriminacije i kršenja ljudskih prava u oblasti zdravlja. Pretpostavka je da će pripadnici romske zajednice, znajući da u medicinskim službama postoje stručnjaci romske nacionalnosti, biti spremni da u većoj meri traže i ostvaruju svoja prava u oblasti zdravlja. Zahvaljujući programu stipendiranja pripadnica romske populacije Slađana Muratović, sigurno će biti jedna od onih koji će učestvovati u podizanju kvaliteta zdravstvene zaštite ove populacije. Nastava je trajala 4 meseca, sve nam je bilo obezbeđeno i plaćeno, samo je naše bilo da budemo redovni i da učimo. Nakon toga kada je to sve dobro prošlo, upisala sam prvu godinu studija na budžetu. Korisnici ove stipendije kvalifikovani su i za individualne stipendije za kurseve stranih jezika koje finansijski podržava Romski edukativni fond, kao i učestvovanje u programu obuke za javno zastupanje i mentorstva, koje organizuje Fondacija za otvoreno društvo. Do sada je u projektu učestvovalo 55 studenata kojima je pomoć i podršku pružilo 28 mentora. Obezbeđivanje jednogodišnjeg mentorstva romskim studentima koji pohađaju fakultete zdravstvenih struka, farmaceutski, stomatološki i medicinski u sva 4 univerzitetska centra u Srbiji je i te kako značajno, jer time jačamo obrazovne kapacitete romskih studenata, čime se postižu bolje akademski rezultati, jači lični i profesionalni razvoj, a takođe dolazi do integracije kako uže u školske aktivnosti, tako i šire integracije u celokupno društvo.
Za narednu školsku godinu neće biti otvoren konkurs za prijem novih stipendista jer pravo konkurisanja imaju samo već postojeći korisnici. Ostali studenti koji se obrazuju u oblasti medicine, ali i drugih nauka, mogu da konkurišu do 30. maja za Romsku memorijalnu univerzitetsku stipendiju. U proteklih nedelju dana na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 8 saobraćajnih nezgoda. U 3 saobraćajne nezgode 3 osobe su zadobile teške telesne povrede, a 4 osobe su lakše povređene, dok je u 4 saobraćajne nezgode nastala materijalna šteta. U toku protekle nedelje pripadnici odeljenja za vanredne situacije u Subotici imali su 10 intervencija, od čega su bile 4 tehničke intervencije i 6 intervencija na požarima, gde su svi požari bili malog intenziteta i sa malom materijalnom štetom. A zbog radova na mreži, sutra struje neće biti u Subotici od 8.30 do 9.30 u Rudić ulici, brojevi 2, 4 i 6, Trg Jakaba i Komora 2 i 4 i Trg Republike broj 16. I Sportski savez grada Subotice aktivno se uključio u pomoć za nastradale građane Srbije u poplavama. Ovom prilikom pozivaju sve svoje članove, sportske klubove, sportiste i sve ljude dobre volje koji žele da pomognu. Sportski savez grada Subotice će organizovati prikupljanje humanitarne pomoći koje su najpotrebnije stanovništvu na ugroženom području. Flaširana voda, konzervirana hrana, sredstva za higijenu, hrana za bebe, pelene za bebe kao i sve druge potrepštine za malu decu. Pribor za jelo kao i ostale potrebne stvari koje mogu biti od pomoći za stanovništvo na najugroženim područjima Srbije. Prikupljanje će se vršiti u prostorijama Sportskog saveza, Park Rajhl Ferenca broj 12, zgrada Dečijeg pozorišta, sutra i u sredu od 9 do 15 časova. Pomoć koja se prikupi u ovim prostorijama će u najkraćem mogućem roku biti distribuirana na najbližem ugroženom području preko organizacije Crvenog krsta. Svečano otvaranje 13. međunarodnog teniskog turnira za dečake i devojčice do 14 godina, odnosno drugi memorijal Jovana Kukarasa, neće se održati sutra od 19 časova kako je bilo predviđeno zbog vanredne situacije koja vlada na čitavoj teritoriji Republike Srbije. Sredstva predviđena za otvaranje turnira Tenis klub Spartak će uplatiti u fond za pomoć ugroženima od poplave. Fudbalski klub Spartak pridružio se akciji za pomoć ugroženim građanima Srbije. Uprava i igrači su u petak poslali preko 12.000 flaša vode kao pomoć ugroženom stanovništvu u Šapcu. Uz pomoć svojih sponzora koji su obezbedili transport, fudbaleri su se sami inicijativno odrekli vode koju koriste za utakmice i treninge i u dogovoru sa upravom prosledili to ugroženim žiteljima Srbije na području Šabačke opštine. Teniseri su se također priključili akciji prikupljanja pomoći za sve koji su ugroženi od poplava. Teniser Janko Tipsarević i teniserka Jovana Jakšić apelovali su na sve ljude da pomognu u skladu sa svojim mogućnostima. Pomoć se prikuplja i u prostorijama Teniskog saveza Srbije svakog dana od 11 do 18 časova. Dogovorili smo se svi zajedno da pomognemo što je više moguće. Ovo je u istoriji, ne pamtimo da se ovako nešto desilo. Ja ne mogu da opišem rečima kako se ja osjećam u ovom momentu, saosećam sa svim ljudima i ja sam uz njih i pomažem koliko je moguće i ovom prilikom bih voljela da zamolim sve ljude koje mogu i prijatelje tenisa i prijatelje sporta i sve da dođu i pomognu sve u svojim mogućnostima. Ovo je apel svim navijačima koji su nas verno pratili godinama unazad i navijali za nas kada smo igrali svuda po Srbiji, da ako mogu svojim humanitarnim radom da pomognu u ovoj katastrofalnoj situaciji, kao i apel svim sportistima koji, nebitno da li se takmiče u okviru zemlje Srbije ili negde u inostranstvu, da ako mogu na bilo koji način i ako su mogućnosti finansijski pomognu celokupnoj ovoj katastrofi. Ministar omladine i sporta u vladi Republike Srbije Vanja Udovičić posetio je Zavod za sport i medicinu sporta, gde se nalazi jedan od mnogobrojnih prihvatnih centara, a nakon toga istakao da solidarnost koju su građani Srbije pokazali svojim maksimalnim angažmanom na pomoći ugroženima pokazuje da je ujedinjeni možemo sve. Važno je da svi ostanemo pripravni, pratimo informacije i pomažemo čim se ukaže potreba. Najvažniji su ljudski životi i da ovim ljudima koji su izgubili domove pomognemo na sve načine, istakao je ministar Udovičić. Sad je na svima nama da damo svaki atom snage, to je da damo sve kapacitete i sve mogućnosti da pomognemo onima koji to najpotrebnije. Apelujem na sve da se uključe u akciju, apelujem i na sportiste, apelujem na sve građane, kako u zemlji, tako i u inostranstvu, da se uključe stvarno u ovu ogromnu akciju, jer sad je neophodna pomoć. Sad se poznaju junaci, sad je neophodan taj timski duh i jedna solidarnost
koja treba da izbavi celu ovu situaciju. Meteorolozi i za sutra pre podne najavljuju umereno oblačno, popodne pretežno sunčano vreme. Duvaće slab istočni vetar. Minimalna temperatura 12 stepeni, maksimalna dnevna 25 stepeni. Biometeorološke prilike će biti relativno povoljne za većinu hroničnih bolesnika. Izvestan oprez se savjetuje kardio i cerebrovaskularnim bolesnicima. Kod osjetljivih osoba su moguće meteoropatske reakcije u blažem obliku. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim daljim porastom dnevnih temperatura. Sledi kratko podsjećanje na vesti dana. U pružanje pomoći pogođenima od poplava uključili su se mnogobrojni Subotičani. Više hiljada građana doniralo humanitarnu pomoć, a nekoliko stotina njih učestvovalo u odbrani od poplava. Regionalna privredna komora Subotica uplatila na račun Vlade Republike Srbije 1 000 000 dinara kao prvu pomoć za otklanjanje posledica elementarne nepogode u poplavljenim regionima u Srbiji. Program stipendiranja studenata i učenika romske populacije koji finansira Romski edukativni centar iz Budimpešte trebalo bi da promeni lošu statistiku prema kojoj ima samo 0,3% visokoobrazovanih Roma. U proteklih nedelju dana na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 8 saobraćajnih nezgoda. U 3 saobraćajne nezgode 3 osobe zadobile teške telesne povrede, a 4 osobe lakše povređene. Bilo bi to sve što smo pripremili u ovom izdanju Infobloka i u Eko televizije. Hvala na pažnji i prijatno večer uz naš program.